Možda evo prilika je da vam saopštimo i sastave timova. Za Željezničar nastupaju danas Hasagić, Jahić, Smajlegić, Mulalić, Mula Osmanović, Karić, Avdija, Bešlja, Radonja, Raščić, Mešić. Šef stručnog štaba je Amar Osim. Na klupi za rezervne igrače nalaze se sljedeći igrači: Trešnjo, Žerić, Guvo, Hadžić, Holjan, Mudrinić i Ćosić. Se nije desilo u ovoj akciji Bosne iz Visokog, da vidimo što će donijeti ovaj napad Željezničara. Evo dobre prilike, izblokiran je ovaj pokušaj Raščića, izbačena lopta na sredinu igrališta gdje prihvaća Ervin Smajlegić i šalje ponovo u kazneni prostor, ide na nju Mirza Mešić i evo prilike 1:0. 1:0, sada ćemo to vidjeti još jednom vrlo lijepo. Zakasnio sa intervencijom Jasmin Đuđo, golman Bosne, i Mirza Mešić je glavom prebacio golmana gostujuće ekipe i eto 10. minute Željezničar je poveo protiv Bosne iz Visokog sa 1:0. Sa 11 terca, bio je to drugi pogodak za Željezničar. Evo sada jednog dobrog napada preko Mirze Mešića. Centar šute na drugu stativu, skače Raščić i to je 2:0 za Željezničar. Još jednom gledamo kako je Raščić kaznio neopreznost golmana Jasmina Đuđe i od 13. minute domaći sastav vodi sa 2:0, a svoj prvi pogodak u Premier ligi postigao je Admir Raščić. Slobodan udarac, Avdija ga je već izveo, evo nove prilike, Raščić je ušao u kazneni prostor i sada je nesebično uposlio Mirzu Mešića. 3:0, eto samo nakon 2 minute gledaoci na stadionu Grbavica vidjeli su još jedan pogodak, da vidimo kako je sve to teklo. Raščić je lijepo ubacio loptu, a odličnu akciju pratio Mirza Mešić i postigao svoj drugi pogodak u ovom susretu. Slabo je sada ispucana ova lopta od strane Đuđe, Avdija je prihvatio i proslijedio odmah na drugu stranu. Tu je Emir Hadžić koji je ušao u drugom poluvremenu. Lijepa finta Hadžića, prevario je Đafića i to je 4:0. Još jednom je na pravom mjestu Admir Raščić, korpulentni centar for Željezničara. 57. minut, 4:0. Još nekih 12 minuta do kraja meča. Radonja, centar šut i evo i petog pogotka u današnjem susretu. Hadžić Emir je strijelac u 79. minuti.